gradsko rukovodstvo na čelu sa gradonačelnikom Slobodanom Gvozdenovićem obišlo je radove koje izvodi preduzeće za puteve na delu puta Beloševac-Šušeoka. Prva faza sređivanja saobraćajnice urađena je 2017. godine na delu od Belega do fabrike Golden Lady. Sada se radi od fabrike pa do kraja, odnosno do granice sa opštinom Mionica. Izgradnju finansira javno preduzeće Putevi Srbije. Ovde smo na putu kroz selo Beloševac i Mrčić, koji faktički povezuje Valjevsku opštinu, odnosno grad Valjevo sa opštinom Mionica, i ono što je dobra vest je da ćemo sastaviti asfalt koji smo uradili 2017. godine do fabrike Golden Lady, sve do granice sa opštinom Mionica. Govorio sam, nisu verovali mnogi, da ćemo uraditi ovaj put koji ima izuzetan značaj ne samo za meštane koji ovde žive, nego i za mnoge Valjevce koji idu prema opštini Mionica ili prema Banji Vrujici, gde mnogo krate put ako idu duplim trakama i putem ka Divcima i iskretanju za Mionicu. Ali ono što je najbitnije je da se ovde nalaze mnogi privredni subjekti, pored privatnih poljoprivrednih domaćinstava. Tu imamo jednog velikog investitora, o tome ćemo jednom uskoro posebno pričati, firmu Krstako, koja bi trebalo zaposliti veliki broj naših sugrađana. Tu su još mnogi privredni subjekti, tu i gospodin Tomislav Jefti, zvani Toki, koji ovde ima svoju firmu, i još mnogi drugi, da sad ne nastavljamo. Ali ono što je bitno jeste da je obećanje dato pre dve godine održano i ovaj put, znači, je najzad asfaltiran sve do granice s Mioničkom opštinom. Javno preduzeće Putevi Srbije, odnosno njihov izvođač PZP, radi ovu distancu od 2500 metara, i ovu priliku koristim da se zahvalim Darku Glišiću, predsedniku opštine Ub i prijatelju Valjeva, koji je svojim autoritetom omogućio da se ovako nešto uradi i koji izuzetno vodi računa o ravnomernom razvoju Kolubarskog okruga. Ono što mene raduje jeste da ćemo već iduće godine moći da radimo i ovaj put za skretanje za selo Mrčić i Paune, jer sad ima logike raditi te pomoćne i okolne seoske puteve, u kom obimu sigurno do Voznika i gore do vinarije Stojković, koja je izuzetno ovako poznata i ne samo u našem kraju, nego i u Srbiji, da povežemo, znači, sa ovom glavnom saobraćajnicom koja ovim ljudima sigurno život znači. Ono što me još raduje jeste da ćemo na ovaj način spojiti Valjevo i Mionicu, odnosno teritoriju grada Valjeva i opštine Mionica, jer ima nagoveštaja da će se i ovaj mionički deo raditi, i skratit ćemo, znači, put ka Vrujcima i Mionici za nekih 6-7 km, sad ne mogu tačno u metar da kažem. Mi smo i ovih zadnjih godinu i po dana zaista intenzivno radili seoske puteve, i to se vidi, i vidite koji kvalitet je tu i tih pripremnih radova i asfalta, tako da, kažem, ovo je krucijalna stvar. Ja mislim da od pokojnog predsjednika opštine Sreja Jankovića ovaj put nije valjano rekonstruisan. Odnosno, on je čovjek uradio ovaj put. Mi prosto pomeramo stvari, radimo nešto što 30-40 godina se radi, a o tome ćemo posebno, i o hali Partizan i o šestoj školi i o mnogim drugim stvarima koje su prosto decenijama čekale da budu pomerene s mrtve tačke.